Izazov je bio, dakle, doista od sirove hrane napraviti gotovo jelo u što manje minuta i da bude što ukusnije. Stvarno hrana, nema uopće razlike između radio i čovjek, robot. Hrana je top, nisam ništa ostavio na tanjuru i... Ne postoji robot, bar po našim spoznama, ne postoji robot koji od sirovih jela napravi gotovo jelo i to u jednome loncu. Dakle, to nismo vidjeli.